A povodom Dana neovisnosti Bosne i Hercegovine u sali Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine održana je svečana akademija u organizaciji Foruma parlamentaraca Bosne i Hercegovine 1990, Skupštine kantona Sarajevo i Skupštine grada Sarajeva. Predsjednik Foruma parlamentaraca Bosne i Hercegovine 1990. i nekadašnji predsjednik Skupštine Republike Bosne i Hercegovine Miro Lazović kazao je u obraćanju gostima da su građani na današnji dan prije 22 godine glasali za nezavisnost i suverenitet Bosne i Hercegovine. To je bilo vrijeme kada je Skupština Republike Bosne i Hercegovine bila razapeta između neprincipijelnih ponuda koje su u ovoj sali nuđene, a te alternative koje su nuđene bile su da Bosna i Hercegovina ostane u nekoj skraćenoj Jugoslaviji ili da prihvati prijedlog Evropske zajednice, odnosno Banditerove komisije, da putem referenduma provjeri volju građana da li žele nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Denis Bečirović izjavio je da je 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, jedan od četiri najvažnija datuma u historiji Bosne i Hercegovine. Moram reći ovom prilikom da smatram da je najvažniji bosansko-hercegovački projekat 21. stoljeća projekat povratka svih građana i naroda domovini Bosni i Hercegovini. U taj projekat treba uključiti sociologe, pravnike, istoričare, teologe, politologe i druge naučne radnike. Rat je bio projekat i on je bio projektiran za Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina 92. godine nije mogla izbjeći rat. Samo je bilo pitanje da li će Bosna i Hercegovina se boriti protiv okupacije Bosne i Hercegovine sa međunarodnim priznanjem Bosne i Hercegovine ili bez toga. Svečanoj akademiji povodom 1. marta prisustvovao je veliki broj nekadašnjih parlamentaraca Skupštine Bosne i Hercegovine, poslanika Skupštine kantona Sarajevo i predstavnika općinskih vijeća.